Na konkurs koji je trajao od 30. aprila do 15. juna prijavio se veliki broj izvođača, ali samo oni najatraktivniji će svoje umeće pokazati novosadskoj publici. Samo neki od izvođača su Jelena Urošević, Barka Dilo, The Jam Station, The Hood, Band Sopot, dok će novosadsku scenu predstavljati dva sastava. Za Bud Jam, oni su privukli našu pažnju kao zaista autentični ulični svirači koji stalno nastupaju u uglovima naše grade, trgovima, međutim nije baš klasična akustična koncepcija, sa obzirom da oni koriste sampler, dakle malo moderniji pristup ulične umetnosti, kakav se često danas može vidjeti na trgovima Pariza, Njujorka i tako dalje, gde je ulična umetnost zaista institucija. I možda najsnažnije ime koje će privući vašu pažnju su Acoustic Sharks iz Novog Sada, grupa renomiranih muzičara, kvartet, koji sviraju visoko umetnički, onako postavljen program sa gitarom, violončelom i perkusijama uz glas karizmatičnog frontmena Jovana Matića. Publika će biti u prilici da vidi projekat ambasade Indonezije Bidadari, a za iluzionistički deo programa biće zaduženo udruženje Magični svet. Umetnička organizacija Inbox, pored festivala uličnih svirača, ima još jedan velik projekat, to je projekat Cirkus kao način života pod pokroviteljstvom Evropske komisije. To je dvogodišnji projekat koji je tako kreiran da bude sastavni deo festivala uličnih svirača, pa tako ove godine na festivalu uličnih svirača imat ćete priliku da vidite i veliku završnicu, to jest veliku predstavu koja je završna predstava projekta Cirkus kao način života. Vrlo je teško doći do ovako zanimljivih, značajnih i upečatljivih, privlačnih formi i jedan pogrešan potez i gašenje ovakvih stvari zaista imaju kobne posljedice, jer zaista je teško ne samo kreirati nekakav bogat ovakav festival koji je i zanimljiv. Podsjetit ću vas, Novi Sad od svih pet nacionalnih festivala ima dva najlepša, to je Exit i ulični svirač. Festival uličnih svirača organizuje umetnička asocijacija Inbox uz podršku grada Novog Sada, Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i informisanje i ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu.